Katar je apsolutno zaslužio da dobije organizaciju svjetskog prvenstva upravo zbog investicija koje su enormne, ali ne bi mogli samo na osnovu toga, nego oni su duhovno vezani za sport i možda su jedna od jedina nacija koja ima zvanično dan sporta kao državni praznik i po tome se vidi njihovo to opredjeljenje i zbog toga je dobro što je FIFA i odlučila da se svjetsko prvenstvo održi u Kataru, tako da mislim da će Katar sigurno pravdati i ta nadanja i da će biti svjetsko prvenstvo organizovano na najvišem mogućem nivou. Građani Bosne i Hercegovine su okrenuti isto prema sportu, prema fudbalu posebno i to će sigurno biti prilika da upoznaju malo bolje i Katar i preko ovakvog jednog izuzetnog sportskog događaja i ja vjerujem da će biti na neki način i ponosni što su dio toga, što su na neki način učesnici u svemu tome. Tako da cijeli svijet, cijela javnost svjetska u tom trenutku bit će okrenuta prema Dohi, prema Kataru i naravno da građani Bosne i Hercegovine imaju simpatije i posebne emocije prema njima i oni će sigurno razmišljati na način da to uspije da se završi kako treba.